Visoka poslovna škola strukovnih studija Leskovac sveukupni je pobednik međunarodne manifestacije Zaloga Juga, koja je za 1. maj održana u etnokompleksu Konstantinov konak na Viniku nadomak Niša. Za nijansu slabija bila je ekipa učenika Srednje ugostiteljsko-turističke škole iz Niša, koja je takmičenje završila na 2. mestu. Manifestacija je obuhvatila takmičenje u pripremanju jela na otvorenoj vatri u kotliću i jela nacionalne kuhinje. Najbolji kotlić pripremio je Aleksandar Miljković iz Niša, dok je pehar za najbolji sto nacionalne kuhinje pripao ekipi udruženja Zajedno do svetlosti iz Svrljiga. Ovo takmičenje okupilo je više od 70 učesnika iz Grčke, Bugarske, Crne Gore i Makedonije, kao i više gradova iz Srbije. Cilj ovakvih takmičenja je da okupi što veći broj kuvara sa raznih strana radi razmene iskustava, a najvažnije kada je Srbija u pitanju radi očuvanja tradicije i kulture ishrane našeg podneblja, kaže Zoran Mirašević, predsednik Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša, koji je organizator takmičenja. Učenički timovi prezentovali su predjela i dezerte koje su spremili prethodnog dana u svojim školama, kao i glavna jela koja su tokom takmičenja pripremali na otvorenom. Manifestacija Zaloga Juga održana je pod pokroviteljstvom Niške gradske opštine Pantelej.